Dobro večer. Treća je posljedica nakon poplava u 8 mjeseci. Prilike je bilo 140 objekata pod vodom. Naši povjerenici pišu koji su to objekti bili. Još uvijek se dijele vreće i pijesak, jer pošto se javlja da će ove sedmice biti kiša svakako, ljudi su sada ponovo se organizovali da zaštite bar ulaze, da se ne ulazi u objekata vode. Šta možemo očekivati za narednu periodu, jer već sutra najavljeno da će biti veće padanje ponovo, veća okručina nego juče i danas? Evo, ekipe su 24 sata na terenu. Ono što može civilna zaštita, znači spremna je i dalje ako trebaju evakuacije, ako trebaju ove interventne mjere u smislu dostave hrane, vode, lijekova, zatim sanaciju ovih kritičnih mjesta gdje može u datom momentu da se pomogne. A poplave, kao i svaki put, iza sebe ostavile užasne posljedice. Mi ćemo imati sposobnost, prvo ćemo dobiti jedan odgovor na onu katastrofu koja, nadam se, neće se više ponoviti od prošle godine. A te dalja klizišta, ona će se dešavati uvijek, ali mi ćemo sada imati i standardnu operativnu proceduru, to je u drugoj fazi, a BH Mak će biti osposobljen sa 8 manjih bespilotnih letelica da stalno vrši korekcije, snimanja i sve što se dešava da se oporavi. Jugoistočna Europa se počela oporavljati, barem tako kažu i svjetske banke. Po analizama koje smo uradili, znači stopa rasta za Bosnu i Hercegovinu iznosi 0,4% u 2014. dok za 2015. predviđamo da će stopa biti nešto veća, dakle 2015. to bi trebalo biti 1,5%. A nakon prošlogodišnjih protesta u Udruženju Švicarac negodovanje zbog rasta franka za 30%. Vjerovatno vam nije poznato kroz kakvu agoniju i torturu prolaze korisnici ovakvih kredita sa svojim porodicama. Molimo vas da se uključite u rješavanje ovog problema i date svoj doprinos u skladu sa svojim mogućnostima i nadležnostima. Udruženje korisnika kredita Švicaraca sa svojim predstavnicima i zastupnicima stoji na raspolaganju 24 sata. Molimo vas da se konačno uključite i date doprinos za spašavanje barem jednog života. Do sada je bilo 19 samoubistava. Za spašavanje barem jedne porodice, za borbu očuvanja radnih mjesta korisnika kredita, za normalno djetinjstvo djece korisnika kredita. Sudbina neovisne televizije 101 danas riješena. Policija zapečatila prostorije. To je urađeno potpuno nenajavljeno. Mislim da zakonski inspektor je trebao da najavi meni ili mome zastupniku. NTV1 inspekcijskim kontrolama u 2014. godini nije dostavljeno da je ta kuća isplatila plate uposlenim, zbog čega se direktor NTV1 žalio. Žalba je naravno i odbijena na drugostepenim rješenjem. Međutim, obaveza direktora da dostavi da su isplaćene plaće, to nije uradio. Ovdje mi se postavlja jednostavno zabrana javne riječi. Dakle, ja sam pisao i moji novinari, dakle, predstavili su stvarnu sliku grada, događanja u gradu. To nije odgovaralo lokalnoj vlasti, dakle, ovo je sve namješteno. Pravna stvar, jasna. Općina po ugovoru kojeg je zaključila sa NTV kućom na iznajmljivanje 936 kvadrata poslovnog prostora NTV1, dala je u zakup. Mi smo obavješteni kao inspekcija da je ugovor raskinut, da više jednostavno ta kuća nema uvjeta za rad na toj lokaciji, plus sve ove druge inspekcijske kontrole i probleme s kojim smo se suočili od 4. i 5. mjeseca prošle godine pa do danas je uslovilo da se izvrši pečaćenje navedenog objekta. Budžetski korisnici u kantonu Sarajevo u sedmodnevnom štrajku. Napomenuću da su državni službenici i namještenici potpisali izmjene i dopune kolektivnog ugovora sa vladom kantona Sarajevo, želeći na taj način da damo svoj doprinos stabilizaciji budžeta, razumijeveći teško stanje ekonomsko, socijalno društvu. Međutim, nažalost, mi nismo naišli na razumijevanje od vlade kantona Sarajevo, nismo po tom pitanju išta postigli u smislu da se stabilizuje budžet i da sada imamo redovna primanja. Uprkos krizi, kanton Tuzla će se zadužiti novih 20 miliona. Uslovi su da je kamatna stopa od 4,90 do 4,95, rok otplate je 4 godine, grace period je
6 mjeseci, odnosno godinu dana, troškovi kreditiranja su od 0,70 do 0,74. Predviđeno je da se kredit utroši za saniranje deficita iz 2013. godine. Prije svega to je poljoprivreda, socijala, odnosno refundacija porodiljskog bolovanja, boračka populacija i ostali vitalni troškovi. Novi sastanak za rješavanje krize na Kosovu. Hašim Tači i Sebastian Kurz. Europas. I mi smo imali građane kao i sve zemlje Europe koje su otišle u ratove u Siriju ili Irak, ali mogu slobodno reći da je Kosovo lider u regionu u borbi protiv ekstremizma i radikalizma. Trener rukometne reprezentacije Tunisa Sead Hasan Efendić najavio utakmicu protiv svoje domovine. Najteže je u stvari u Tunisu imati jednu koheziju, imati jedan mir. Imati jedan, kako se zove, da ne kažem sad sistem u tome ili šta ja znam, ali najteže je da imaš onaj, kako se zove, nešto što funkcioniše, da tako. A jako se to brzo razbije i tako dalje. Jako, ne? E sad, kako se zove, trebamo to da pazimo. Ako uđemo u neku, u neko razbijanje ogledala pred Bosnu, Bosna će imati lakši put. Međutim, ja mislim da neće to niko ništa uticati na to i da ćemo mi igrati jako, jako dobro i da ćemo na kraju ispuniti to što treba, da uđemo među 16, pa onda nakon toga, kako se zove, da vidimo dalje. A sigurno da nam treba sad sa nerešenim ili sa pobjedom, jednako je. Mi moramo sa Bosnom da igramo i sa Bosnom jedino sad možemo da igramo, šta ja znam, ili da smo pobedili bi možda da igrali nerešeno ili šta ja znam, ali mi moramo da pobedimo to, ne? Nama je to i Iran i Bosna, moramo da igramo na pobedu i želimo da pobedimo pokušat ćemo na sve načine da pobedimo. A malo se i naljutio na francuskog novinara. Bilel, maintenant tu rentres un peu émotionnel familiale tout ça. Alors laisse-moi s'il te plaît pour les questions nous qu'on parle un peu homme à homme tout ça. Moi je suis quelqu'un qui a l'opinion. Moi je suis quelqu'un qui a l'opinion et qui ne change pas l'opinion. Et moi je ne vends pas ni j'achète quelque chose avec amitié ou avec quelque chose je n'achète pas et je ne vends pas. Alors to bi bilo sve za večeras. Laku noć.